Granični prijelaz Pavlovića most ponovo je u funkciji, a pušten je u saobraćaj magistralni put od Bijeljine prema tom prijelazu, saopšteno iz Automoto Saveza Republike Srpske. Radi i granični prijelaz Orašje, a u funkciji je i magistralni put Lončari Orašje, ali se saobraćaj odvija otežano. I dalje su zatvoreni granični prijelazi Šamac Brčko i Rača, a na ostalim prijelazima nema dužih čekanja. Na magistralnom putu Lončari Brčko obustavljen je saobraćaj zbog srušenog mosta, a vozila se preusmjeravaju preko Arizone i Cerika malezijskim putem prema Brčkom. Otežano se saobraća na magistralnom putu Zvornik Bijeljina u mjestu Dunji Šepak Debela Međa zbog aktiviranog klizišta. I dalje nije prohodan magistralni put Bijeljina Rača te regionalni putevi Lopare Srebrenik. U Federaciji BiH do daljnjeg je obustavljen saobraćaj na dionici magistralnog puta Maglaj Doboj u mjestu Kosova. Na dionicama Odžak Brod i Zenica Vitez u mjestu Čajdrašu saobraćaju samo putnička vozila. Zbog kiše koja je padala tokom noći vozi se po pretežno mokrim i klizavim kolovozima.